teško je vreme, nikako da krene. Žena me stalno zapitkuje, jesi li uplatio letovanje? A ja ne znam šta da je slažem, kad sam bez para, kako da joj kažem? I ove 2011. Ukoliko želite da uživate u vodi, na razna mora, Indeks vas vodi. Ne provodite leto u lavoru, već uživajte u crnogorskom, grčkom, italijanskom ili španskom moru. Svaki odmor puno znači, posle njega svi smo jači, 12 rata rešavaju sve. Uživajte sada, a plaćajte tokom cijele godine. Da lakše plivate, Indeks Tours 3038010, Resavska 35. Posle završene sezone u kojoj su osvojili četvrto mesto i trenažnog procesa po završetku takmičenja, odbojkaši Radničkog Kredit Banke dobili su odmor, koji će trajati do prvih avgustovskih dana. Kao što je poznato, uprava kluba uspjela je da dogovori produžetak saradnje sa trenerom Draganom Đorđevićem i kapitenom Milanom Milićem, a trenutno su u toku pregovori sa nekadašnjim članom Kragujevačkog kluba Nemanjom Božićem oko njegovog povratka. Kako sada stvari stoje, gotovo je sasvim sigurno da mlade snage, igrači poput Nemanje Radovića, Ilije Ivovića i Nemanje Stevanovića i dalje ostaju u klubu, uprkos ponudama iz drugih sredina. Još uvek je neizvestan status Marka Maksimovića, sa kojim su vođeni razgovori o nastavku igranja u Radničkom Kredit Banka, ali ovom igraču je u prvom planu pronalaženje angažmana u inostranstvu. Posle nastupa na četvrtom turniru Svetskog kupa u Minhenu, kragujevačkog strelca Stevana Pletikosića očekuje Grand Prix Vojvodine, koji će se tokom predstojećeg vikenda održati u Novom Sadu. Pored njega, od članova kragujevačkog kluba Čikamata, na ovom takmičenju nastupit će i Milutin Stefanović, dok će u konkurenciji juniorki na vaternu liniju izaći Selena Čolović. Citroen Vitro Group, Radnička 22 preko puta Ade, telefon 3538555. U nedavno završenoj sezoni fudbaleri Radničkog uspjeli su da se četvrti put u svojoj istoriji plasiraju u najviši takmičarski rang. Trenutno igrači su na odmoru, koji će, kako se nezvanično najavljuje, trajati do 2. jula, za kada je zakazan početak priprema za novu sezonu. Međutim, još uvek se ne zna pod čijim nadzorom će raditi kragujevački fudbaleri, jer Vlado Čapić, koji je bio na kormilu ekipe, koja je za 2 godine preskočila 2 takmičarska ranga, nema odgovarajuću licencu za vođenje tima u Jelen Superligi. On sam je istakao da niko od članova klubskog rukovodstva nije razgovarao sa njim u pogledu dalje saradnje. Predsednik Dragoljub Lekić ističe da čeka najpre dogovor na nivou uprave i da tek posle njega će biti poznato sa kim i na koje teme će se razgovarati. Ako je suditi po čaršijskim pričama, ukoliko Čapić ne bude mogao da ostane na mestu šefa stručnog štaba, najozbiljniji kandidat da ga zameni je Aleksandar Janjić, strateg Bežanije, koji je bio i u stručnom štabu reprezentacije prve lige. Kragujevac će tokom sutrašnjeg popodneva biti domaćin atletskog prvenstva Centralne Srbije u kategoriji juniora. Na ovom takmičenju trebalo bi da se pojavi oko 200 takmičara iz više od 20 klubova, a nastup van konkurencije će biti omogućen i atletičarima iz klubova koji nisu iz regiona Centralne Srbije. Prijave za sutrašnje nadmetanje, čiji je početak zakazano za 15 časova, na stadionu Čikadača poslali su između ostalih Dragutin Topić, koji će se posle pauze ponovo naći na zaletištu, kao i Marija Vuković, aktualna svetska juniorska prvakinja u skoku u vis. Očekuje se dolazak Miroslava Novakovića, jednog od naših najboljih takmičara na 110 metara sa preponama, i sasvim je sigurno da će gledaoci koji budu došli na stadion moći da uživaju u kvalitetnim atletskim nadmetanjima, kako u zvaničnoj, tako i van konkurencije. Teško je vreme, nikako da krene. Žena me stalno zapitkuje, jesi li uplatio letovanje? A ja ne znam šta da je slažem, kad sam bez para, kako da joj kažem? Da lakše plivate, Indeks Tours 3038010, Resavska 35.
Prethodna dva dana zbog kvalifikacionih ispita za upis u srednje škole nisu igrane utakmice u Šumadijskoj fudbalskoj ligi šampiona. Takmičenje će na pomoćnom terenu stadiona Čitadača biti nastavljeno sutra, kada su na programu tri utakmice. Na teren će najpre od 9 časova Tottenham, pod čijim imenom igra osnovna škola Milutin Todorović, i Inter, učenici osnovne škole Svetozar Marković, u susretu trećeg kola A grupe. U 10 časova i 30 minuta igraće Lyon, osnovna škola Sveti Sava iz Batočine, i Hapoel, osnovna škola Stanislav Trenčević, a tačno u podne počeće i drugi meč poslednjeg kola B grupe između Šalkea, osnovne škole Vuk Stefanović Karadžić, i Benfike, osnovne škole Karađorđe iz Rače. U nedelju su na programu takođe tri meča. Od 9 časova u okviru D grupe rivali će biti Panathinaikos, osnovna škola Sveti Sava iz Aranđelovca, i Kopenhagen, osnovna škola Miloje Simović iz Dragobraće. Od 10 časova i 30 minuta igraće Barcelona, osnovna škola Julijana Ćatić iz Stregara, i Rubin, osnovna škola Dragiša Luković Španac iz Beloševca, čime će biti završeno takmičenje u okviru D grupe. Poslednji meč u nedelju na programu je u 12 časova u okviru B grupe, u kome će se sastati Manchester United, osnovna škola 21. oktobar, i Valencia, osnovna škola Đura Jakšić.